Izetbegović je parafirao sporazum o uniji tri republike, tri države. Da Bosna bude definirana u sporazumu kao unija tri države koje će biti formirane i tako dalje. On je potpisujući sporazum učinio korak izvan svoje nadležnosti i zbog toga je morao povući konsekvenciju. Bosna i Hercegovina se transformiše u uniju triju republika. Uspostavlja se podjela na tri nezavisne vlasti, zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Unutar političko-vojnog rukovodstva, sve do sredine januara 1993. godine, Izetbegović je bio usamljen u ovakvom mišljenju. Rusmir Mahmud Čehajić, Sefer Halilović, Ejup Ganić i Hakija Turelić bili su čvrsto na liniji suverene i nedjeljive Republike Bosne i Hercegovine. Ali Turelićevom smrću Izetbegović će u ključnu petorku uvesti sebi odanog funkcionera, dok će Ganić naglo preći na Izetbegovićevu stranu. Upravo od tada državna politika Republike Bosne i Hercegovine počela je da se naglo mijenja. Od međunarodne zajednice mi smo bili prisiljeni da tamo učestvujemo, da ne bi bili krivi za nastavak rata državi Bosne i Hercegovine. Sva je mudrost naša u tome bila da ponudimo takve argumente koja četnička strana neće prihvatiti i da ne budemo mi krivi, nego da budu oni krivi za nastavak, za prekid pregovora. I naš drugi argument je bio, kažemo u redu, mi jesmo za primirje, mi jesmo za prekid vatre, mi jesmo da se stvore političke pretpostavke za mirno rješenje krize, jer misle da je to moguće, mi mislimo da to nije moguće. Mi mislimo da samo ratom možemo sloboditi. Nama ne može slobodu donijeti na tanjiru, niti ikad ikom u istoriji na tanjiru donijeti.